Kognitivne teorije emocija naglašavaju važnost interakcije i perifernih i centralnih faktora, te naglašavaju da naš mozak kreira kognitivni odgovor na informacije koje dolaze iz tijela, a koji je sukladan očekivanjima osobe i socijalnom kontekstu u kojem se osoba nalazi. Emocije uvijek imaju kognitivnu komponentu. Važnost kognitivne komponente emocija je uočena u klasičnom istraživanju iz ranih 60. godina prošloga stoljeća, kad su dvojica istraživača, Schachter i Singer, iznijeli ideju da kad bi se kod osobe moglo izazvati opće stanje pobuđenosti organizma, dakle fiziološke promjene, vrsta doživljene emocije bi bila određena isključivo njihovom procjenom situacije u kojoj se nalaze. Njihova je teorija nazvana dvofaktorskom teorijom emocija, jer se emocije smatraju posljedicom kombinacije dvaju faktora: početnog stanja neprotumačene pobuđenosti organizma i kognitivnog tumačenja ili procjene te pobuđenosti. Kako se odvijao Schachter-Singerov eksperiment? Sudionici su bili podijeljeni u četiri skupine. Sudionici u prve tri skupine, eksperimentalne skupine, su primili injekciju adrenalina, a u četvrtoj kontrolnoj su primili placebo. Adrenalin tipično izaziva autonomnu pobuđenost, ubrzanje rada srca i disanja, mišićni tremor, osjećaj uznemirenosti. Eksperimentatori su zatim manipulirali informacijama, odnosno objašnjenjima, koje su sudionicima dali u vezi s učincima primljene injekcije. Tako je jedna skupina koja je primila adrenalin bila pravilno informirana o njegovim učincima, dok su druge dvije skupine, koje su također primile adrenalin, bile neinformirane ili pak pogrešno informirane. Schachter i Singer su pretpostavili da će način na koji će neinformirani sudionici interpretirati promjene u svojemu tijelu ovisiti o situaciji u kojoj će se naći. Iz tog su razloga sudionici ostavljeni u čekaonici s još jednom osobom koja je navodno bila sudionik istraživanja, ali je u stvari bila suradnik eksperimentatora. U jednoj je situaciji taj suradnik stvarao ugodnu atmosferu, smijao se, zabavljao prisutne i slično, dok je u drugoj situaciji stvarao neugodnu atmosferu ispunjenu ljutnjom. Na primjer, žalio se na eksperimentatora, uništio je upitnik itd. Dakle, u ovom su se eksperimentu varirale tri nezavisne varijable. To je stupanj fiziološkog uzbuđenja. Dakle, imali smo skupine koje su primile adrenalin, imali smo kontrolnu skupinu koja je primila placebo. Zatim, očekivanja sudionika. To se odnosi na informiranost o učincima injekcije. I situacija ili socijalni kontekst, što je vezano uz ponašanje suradnika eksperimentatora. I mjerio se, dakle opažao se njihov utjecaj na intenzitet doživljene emocije i na vrstu doživljene emocije. Dakle, ove dvije posljednje su zavisne varijable u eksperimentu. Što su pokazali rezultati ovog eksperimenta?